Fudbalski klub Jednota iz Šida prigodnim svečanostima obeležio je 45. godišnjicu postojanja i rada. Sada već daleke 1971. godine grupa sportskih entuzijasta odlučila je da osnuje klub Slovačke nacionalne zajednice u Šidskoj opštini, iako će u narednih 4,5 decenije za fudbalski klub Jednotu nastupati pripadnici svih naroda i nacionalnih zajednica koje žive na ovim prostorima. Mogu da kažem da je fudbalski klub Jednota osnovan 71. godine, a preteča fudbalskog kluba Jednota je bila fudbalska sekcija Slovačkog kulturno-prosvetnog društva Jednota, koja je do tada odigravala prijateljske utakmice sa ekipama ovom Mladosti iz Gložana, sa ekipom Poljane iz Luga i još nekim ekipama. Inicijativu za osnivanje kluba je prihvatila jedna grupa omladinaca, fudbalera, s njom isto jedna grupa zaljubljenika u fudbalski sport i pokrenuli su inicijativu u ovom kulturno-umjetničkom društvu da dobiju tamo prostorije za rad kluba i da održe svoju osnivačku skupštinu. Prvu utakmicu novoosnovani klub je odigrao u Bačincima, a nakon toga se uključio u prvenstvo opštinske fudbalske lige Šid i to van konkurencije. Najveće takmičarske domete Jednota imala u Sremskoj fudbalskoj ligi. Ja sam igrao onda za Radnički i onda prešao sam u Gibarac, iz Gibaraca došao u Jednotu kao osnivač i prvi kapiten Jednote. Dogovorili smo se sa Bačincima da to bude baš prva utakmica. U čemu ćemo igrati, nismo imali. Ja sam radio u trikotaži, nekad je trikotaža imala svoj klub. Pokupio sam sve dresove što je bilo tamo, kopačke. Na dresovima nije pisalo Jednota, već je pisalo Tekstilac. I donedavno sam ja imao taj dres kod kuće. Kopačke imam, nisam donao od Duška Mirkovića, na tavanu vise i sade. Teo sam doneti, ali nisam donao. Pre svega sopstvenim angažovanjem, fudbalski klub Jednota je obezbedio za sve svoje selekcije optimalne uslove za rad. Ja i moja uprava, sad ovi novi što smo se oformili, ljudi su od ambicija, to su sve stari igrači koji su igrali sa mnom, 90. kad smo ušli u Sremsku ligu i oni su puni ambicija i planiramo da napravimo ekipu i da idemo dalje, ali to je u narednom periodu. Danas je fudbalski klub Jednota jedan od najstabilnijih članova opštinske fudbalske lige Šid, a u planu imaju da se u narednim takmičarskim sezonama domognu viših rangova takmičenja.